Sjedinjene Američke Države mogu imati vojni budžet koji daleko premašuje budžet Rusije, ali to nije važno s obzirom da je ruska vojska tu da brani zemlju, a ne da napada druge zemlje, rekao je ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu za ruske novine. Ruski vojni budžet je uvećan pre nekoliko godina zbog velikog programa naoružanja, ali ponovo smanjen u posljednjih nekoliko godina. Međunarodni institut za istraživanje mira u Stokholmu ocjenjuje da je Rusija šesti najveći odbrambeni igrač sveta u 2018. godini, iza Sjedinjenih Američkih Država, Kine, Saudijske Arabije, Indije i Francuske. U međuvremenu, Pentagon se rasipao novce po Trumpovom administracijom, ostavljajući daleko iza sebe vojne budžete drugih zemalja. Ali glavni čovjek zadužen za ministarstvo obrane Rusije kaže da njegove kolege nemaju razloga za brigu jer su rublje njihovih poreskih obveznika dobro potrošene. Sjedinjene Američke Države troše ogromne količine novca na privatne vojne proizvođače, pa da li Rusiji zaista potrebno 5 do 10 udanih grupa nosača aviona, s obzirom da mi nemamo namjeru da napadamo nikoga, upitao je ministar odbrane Sergej Šojgu. Potrebna su nam sredstva koje bismo mogli upotrebiti protiv neprijateljskih udanih grupa ako naša država bude napadnuta. Ona su daleko manje skuplja i efikasnija. Ministar je također kritikovao Washington zbog navike da opravdava svoje vojne intervencije širom sveta. U kojoj je od zemalja u koju su otišli da donesu demokratiju, demokratija procvetala? Je to bio Irak, Afganistan ili Sirija? Upitao je Šojgu. Sigurno se može zaboraviti na suverenitet i nezavisnost nakon američkog mešanja. Dodao je da se čini da Sjedinjene Američke Države ne gube apetit za uništavanje drugih zemalja, bilo vojnom intervencijom ili drugim sredstvima. Naše zapadne kolege vole da optužuju Rusiju da vodi hibridne ratove ili šta već, pa kažem, Zapad je taj koji vodi stvarni hibridni rat. Sjedinjene Američke Države sada spremaju da napuste Afganistan koji je polu ruševinama, a istovremeno rade naporno da uzburkaju stvari u Venecueli, sve za triju demokratije, naravno. Sjedinjene Američke Države su ove godine pokušale da sruše venecuelansku vladu podržavajući Juana Guaida, koji se proglasio privremenim predsjednikom Latinoameričke Države. Međutim, njegove pretenzije nisu bile tako uspešne. Njegova dva pokušaja da zbaci predsjednika Nicolasa Madura izjalovila su se uprkos obećanjima Washingtona da će ukinuti oštre ekonomske sankcije protiv Venecuele kada njihov čovjek preuzme kontrolu. Naime, preporod ruskih oružanih snaga počeo nakon događaja pred 20 godina u Dagestanu, koje su pokazale njeno tadašnje loše stanje. Danas, nakon ogromnog oboljenog posla, u Rusiji postoji vojska koja je u stanju stalne borbene gotovosti, koja je sposobna da zaštiti zemlju od mogućih pretnji, rekao je ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu. Sve je počelo kad smo uvidjeli njeno loše stanje 1999. godine, nakon invazije ekstremista Basajeva i Hataba u Cumadinsku i Botlikstu oblast Dagestana. Tada je premijer Vladimir Putin sa našim ograničenim mogućnostima u to vrijeme počeo da primjenjuje temeljne odluke o reformi naših oružanih snaga, rekao je Šojgu u intervju za list Moskovski kosmomolec. Cilj terorista kojima su komandovali Šamil Basajev i Ibn el-Hatab bio je da proglase oslobođenje muslimana. Prema podacima Federalne službe bezbednosti Rusije, u napadu je poginulo više od 280, a povređeno je više od 800 vojnika, pripadnika bezbednostnih snaga i civila. Zatim slijede događaj iz 2008. godine. Podmukli napad gruzijskih trupa na Južnu Osetiju, pogibija naših mirovnjaka i odgovor grupe ruskih trupa, koje su primorale Gruziju da prihvati mir. Nakon toga, na osnovu analize ove operacije, donete su sistemske odluke u oblasti vojne organizacije, a pre svega kada je reč o formiranju i finansiranju novog državnog programa za naoružanje, dodao je ministar. Prema Šojgovim rečima, pitanje organizacije i pripreme oružanih snaga Rusije, opremanje savremenim naoružanjem i razvoj odbrambeno-industrijskog kompleksa su pod budnim okom lidera države. Bez obzira na to koliko je raspored gust, predsjednik od 2013. godine u jesen i u proleće u Sočiju razgovarao sa rukovodstvom oružanih snaga, predstavnicima odbrambeno-industrijskog kompleksa i rukovodiocima u ruskoj vladi koji su odgovorni za sve aspekte vojne organizacije i obezbeđivanje vojne sigurnosti zemlje, istako je Šojgu. Također je dodao da preporod nije došao preko noći. Kada je reč o kompleksnom transformisanju armije, nije bilo nikakve magije, bilo je samo krupnih i sitnih, primetnih i manje primetnih koraka, izjavio je Šojgu.
Ključni zadatak bio je sinhronizacija svih aspekata pripreme i organizacije vojske, uključujući i obuku profesionalnih kadrova i nabavku modernog oružja, ocijenio je ministar odbrane. Analizirali smo trenutne i moguće pretnje, kao i sposobnost vojske da zaštiti našu zemlju. Potom utvrdili stanje svake vojne jedinice. Rezultat tog teškog rada je razvoj niza programskih dokumenata, uključujući i plan odbrane, dodao je ministar. On je zaključio da je zahvaljujući neverovatnim naporima rukovodstva zemlje i ministarstva odbrane postignuto da ruska vojska postane ono što je danas, vojska u stanju stalne borbene gotovosti. Sve naše jedinice danas su u stanju stalne borbene gotovosti, ocenio je Šojgu. Sa druge strane, Sjedinjene Američke Države moraju da povećaju broj bombardera sa 156 na 225 ili više, kako bi mogle da suprotstave Rusiji i Kini u novim uslovima, piše portal Warrior Maven, pozivajući se na šefa strateške komande globalnih napadačkih snaga, Timothy'a Rea. Visoki američki vazduhoplovni zvaničnici smatraju trenutni nedostatak američkih bombardera dovodi odjeljenje i celu zemlju u veliki rizik u slučaju neprijateljskog napada, pišu mediji. Prema rečima generala Rea, vazduhoplovnim silama Sjedinjenih Država potrebno je 225 bombardera da odgovore na navodnu pretnju rivala kao što su Rusija i Kina. Američka vojska smatra da bi broj ove vrste aviona trebalo povećati sa 156 na više od 220. Stručnjaci ističu da je problem flote bombardera pogoršan zbog starosti aviona B-1S, B-2S i B-52 u upotrebi u Sjedinjenim Državama od pre više decenija. Iako Washington poboljšava ove avione, što je omogućava da ih dugo održavaju u radu, američkim vazduhoplovnim snagama potrebni su novi modeli kao što je B-21 Raider, s koje se očekuje će se pojaviti 2020. godine. Američka avijacija, gerijatrijska sila, ima bombe, tankere i letelice za treniranje starije od 50 godina, helikoptere starije od 40 godina i bombardere starije od 30 godina, a nedostaje mu više od 2000 pilota, rekao je general potpukovnik David Deptula, dekan Mitchell Instituta za vazduhoplovne studije. U međuvremenu, general Ray je istakao da su teškoće bombardera komplikovane izmo nedostatka aviona ove klase među američkim saveznicima. Saveznici nemaju bombardere, rekao je on. Izjava generala usledile su posle više saopštenja Pentagona u kom je istaknuto da bi američke vazduhoplovne snage do 2025. mogle zaostajati za Rusijom i Kinom. U isto vreme, kineski internet portal Sina je uveren da će perspektivni PVO S-500 Prometej moći da obara meteorite koje lete u pravcu zemlje. Kako se navodi u tekstu, ruski protivvazduhoplovni i protivraketni sistemi iz godine u godinu izazivaju sve više interesovanja na međunarodnom tržištu naoružanja i vojne tehnike. Paradoksalno, najbolju reklamu za njih je napravila američka strana. Oni su doneli odluku da uvedu sankcije zemljama koje reše da nabave raketni sistem S-400 Triumph. U izdanju se navodi da savršena verzija sistema S-400, misle se na S-500, biti u stanju da uništi sve savremene vazdušne objekte. To uključuje čak i presretanje meteorita koje dolaze iz kosmosa. S-500 će moći da ostvari maksimalni domet od najmanje 500 km. On će istovremeno moći da gađa i do 10 ciljeva, pišu kineski stručnjaci. Nedavno su mediji objavili tekst u kome se pretpostavlja ko će biti prvi kupac raketnih sistema S-500. Naravno, na prvo mesto je zainteresovana Narodna Republika Kina. U međuvremenu Peking i Moskva su potpisali ugovor oko isporuke sistema S-400 Triumph. Narodna Republika Kina predstavlja jednog od vodećih partnera kad je u pitanju nabavka savremenog ruskog naoružanja, bez obzira na sve razvijenu domaću vojnu industriju. S-500 će moći se boriti protiv kompletnog spektra vazdušnog oružja, uključujući tu hiperzvučne leteće objekte i bojave blokove interkontinentalnih balističkih raketa. Osnovna protivavionska raketa koju će primjenjivati sistem S-500 bit će 40N6. Ona će moći da obara ciljeve na daljinama i do 400 km. Ova raketa se već nalazi u naoružanju sistema S-400 kao njegovo top oružje. Za presetanje balističkih ciljeva i hiperzvučnih letećih objekata razvija se porodica raketa 77N6. Ove rakete treba da zamene starije modele 9M82 koje se nalaze u naoružanju sistema S-300V. Smatra se da će Prometej moći da ostvari efektivni horizontalni domet i do 600 km, to se u odnosu na prethodnika S-400 dramatično povećati visina presretanja vazdušnih ciljeva.
Naime, novi tipovi raketa će omogućiti borbu sa neprijateljskim ciljevima koji se nalaze u bližem kosmosu. Nove mogućnosti sistema S-500 Prometej ne isključuju mogućnost obaranja izviđačkih satelita koji se kreću po niskoj zemljinoj orbiti.